Na prodaju FAP Livnica sa nadgradnjom. Procenjena vrednost oko 461 milion 147 hiljada dinara. Za oko 8,5 hiljada penzionisanih lica iz Prijepolja počela podela penzionerskih kartica. Kako proizvodi sa geografskim poreklom kao deo lokalnog znanja doprinose promenama i razvoju sela. Novu takmičarsku sezonu fudbaleri Polimlja započinju u nedelju gostovanjem u Mrčajevcima. Mlad, perspektivan, ambiciozan tim imamo. Vidjet ćemo koliko je to dovoljno za neki plasma, za neku ozbiljniju priču. Dobro radimo, dobro smo se spremali, idemo da igramo, pa zašto će to biti dovoljno, to ćemo da vidimo u nedelju. U petak sunčano vreme, sa temperaturom do 27 stepeni. Posle podne moguće na oblačenje sa kišom. Pratite vesti televizije Forum. Ja sam Aldina Lujnović. Agencija za licenciranje stečajnih upravnika oglasila je prodaju FAP Livnice sa nadgradnjom. Procenjena vrednost za 22 objekta, 6 vozila, opremu i zalihe iznosi oko 461 milion 147 hiljada dinara. Prodaja Prijepoljske livnice sa nadgradnjom, koja je u stečaju, oglašena je kroz javno prikupljanje ponuda koje će biti otvorene 20. septembra u Agenciji za licenciranje stečajnih upravnika u Beogradu. U najvažniju imovinu Prijepoljske livnice ubrajaju se 22 objekta, među kojima su hala za specijalnu nadgradnju, hala mašinske obrade, više trafostanica, skladišta, kao i livnica aluminijumskih legura i zgrada termičke obrade odlivaka. Ukupna vrednost 22 zgrade procenjena je na nešto više od 331 milion dinara. Na prodaju su i oprema, zalihe i vozila. Među vozilima na prodaju su dva teretna vozila FAP, tri putnička automobila i jedna prikolica. Javno otvaranje ponuda planirano je za 20. septembar odmah nakon isteka ponuda, a ukupna procenjena vrijednost livnice u Prijepolju je 461 milion 146 hiljada dinara. Privredni sud u Užicu početkom 2017. godine doneo je rešenje o otvaranju stečajnog postupka nad Prijepoljskom livnicom sa nadgradnjom, zavisnim preduzećem FAP korporacije. Predlog za pokretanje stečajnog postupka podnelo je Ministarstvo privrede. Po rešenju Privrednog suda u Užicu, stečajni postupak otvoren je zbog trajnije nesposobnosti za plaćanje. Poreska uprava je početkom 2018. godine objavila spisak najvećih dužnika u Srbiji, zaključno sa posljednjim danom u 2017. godini. Među pravnim licima koja su u stečaju, a koja nisu izmirila svoje poreske obaveze, našla se i FAP Livnica sa nadgradnjom sa oko 747 miliona dinara poreskog duga. Za oko 8500 penzionera i penzionerki iz Prijepolja u ispostavi PIO fonda u Prijepolju u toku je podela penzionerskih senior kartica, koje važe na teritoriji cele Srbije. One u potpunosti menjaju penzioni ček i pomoću njih penzioneri mogu da ostvare mnogobrojne popuste pri kupovini u određenim trgovinama. Da bi preuzeli karticu, svim penzionerima neophodan je identifikacioni dokument, lična karta ili pasoš. Porodični penzioneri, roditelji, staratelji i hranitelji, prilikom dolaska po penzionersku karticu trebalo bi da ponesu poslednji ček od penzije. Nakon izrade i raspodele penzionerskih kartica već penzionisanim licima, pristupit će se izradi penzionerskih kartica za nove korisnike, koji su se penzionisali posle 26. februara. Iz ispostave filijale Užice u Prijepolju kažu da je od prispelih 8500 penzionerskih kartica do sada podeljeno oko 150, te ovom prilikom pozivaju sve prijepoljske penzionere da podignu svoje kartice. Penzionerska ili senior kartica je dokument sa potpuno zaštićenim ličnim podacima. Na njoj ne piše adresa, ni iznos penzije, niti matični broj. Kartice koje menjaju penzionerski ček mogu se preuzeti svakog radnog dana od 8 do 15 sati u ispostavi PIO fonda u Prijepolju. Oznaka geografskog porekla je kolektivna intelektualna svojina koja pripada svima koji se na određenoj teritoriji bave proizvodnjom zaštićenih proizvoda po propisanoj specifikaciji, poštujući tradicionalni način proizvodnje.
Oznaka geografskog porekla garantuje jedinstvenost proizvoda koja je posljedica specifičnosti prirodne kombinacije podneblja, kao što su zemljište, klima, vrsta životinja i biljnih sorti i tradicije, veštine i znanja koja se prenose s kolena na koleno. Oznaka proizvoda sa geografskim poreklom daje ovim proizvodima marketinšku prednost u odnosu na konkurenciju. U regionu jugozapadne Srbije prepoznatljivi su proizvodi zlatarski sjenički sir, užička pršuta, sjenički sudžuk. Zašto su proizvodi sa poreklom interesantni? Interesantni su potrošačima, pre svega i tu postoji sad jedan bum, da tako kažem, ponovnog interesovanja za ove proizvode, jer se tradicija gubi. Ovo je jedan alat da se ta tradicionalna proizvodnja zaštiti, znači da se na neki način kodifikuje proizvodnja, da se napravi jedan dokument gde se to tradicionalno znanje popisuje. Ta veza između određenog područja i kvaliteta proizvoda se praktično pretače u jedno ime. To je, znači, to može da bude, ne znam, zlatarski sir, sjeničko jagnje, leskovački ajvar. I u asocijaciji potrošača, znači kada kupuju taj proizvod, oni znaju da to dolazi iz određenog lokaliteta i da poseduje određene karakteristike kvaliteta koji ga odvajaju od onog što je nešto što zovemo generički proizvod, od bilo kakvog drugog ajvara, od bilo kakvog drugog sira, od bilo kakvog drugog kupusa, ako je u pitanju, recimo, futoški kupus. Zaštita proizvoda sa geografskim poreklom je veoma važna za razvoj sela. Zaštita proizvoda je važna, ali je mnogo važnije da to bude način da se očuva život na selu, da se ostvari dodata vrednost za ljude koji proizvode te proizvode, da se oni pre svega udruženi, znači uz taj takozvani konzorcijum kvaliteta, jednu vrstu platforme gde se okuplja pre svega proizvođači, zatim lokalna samouprava, zatim institucije koje mogu da budu bilo neke savetodavne službe ili muzeju ukoliko je u pitanju, znači ovaj proizvod koji je rukotvorina ili bilo koje razvojne agencije, znači nevladin sektor, znači radnici u turizmu, zajedno rade osmišljavajući strategije za promociju tog proizvoda, za povećanje broja proizvođača i u krajnjoj liniji za neku redistribuciju vrednosti u tom tržišnom lancu. Pored proizvoda sa geografskim poreklom, udruženi proizvođači mogu ponuditi i turističke ture i doprineti razvoju turizma svoje regije. Pa vi tako imate praktično područje, recimo u Švajcarskoj gdje se proizvodi sir Grijer, koji je praktično prekogranični sir, da ga tako nazovem, jer se sir istog kvaliteta proizvodi i sa druge strane granice u Francuskoj, u regionu Žura ili Jura. Imate i određene tačke za degustaciju, tačke gdje možete da kupite taj proizvod, sam muzej gdje možete da posetite, da vidite, znači napravljene rute, znači gdje možete iskustveno da odete, da vidite ovaj, od držanja krava na pašnjacima pa do same proizvodnje i pripreme hrane, znači kako se taj proizvod koristi. U Prijepoljskoj opštini još nema proizvoda sa zaštićenim geografskim poreklom. Od prošle godine preduzeće S-Commerce radi na razvijanju koncepta proizvoda našeg kraja pod nazivom Volim dobro u ljudima. Fondacija Ana i Vlade Divac u saradnji sa grupom donatora raspisala je konkurs za dodjelu stipendija učenicima i učenicama srednjih škola na teritoriji Republike Srbije. Pravo na stipendiju imaju đaci koji u septembru ove godine upisuju prvi, drugi, treći ili četvrti razred srednje škole, čiji je osnivač Republika Srbija, autonomna pokrajina ili jedinica lokalne samouprave, a koji postižu odličan uspeh u učenju i vladanju. Posebnu prednost pri dodjeli učeničkih stipendija imaće kandidati iz osjetljivih društvenih grupa, kao što su materijalno ugrožene porodice, deca samohranih roditelja, izbegličkih i raseljeničkih porodica, lica sa invaliditetom. Sve informacije o neophodnoj dokumentaciji koju zainteresovani kandidati treba da podnesu mogu se naći na sajtu fondacije.
Konkurs će biti otvoren do 7. septembra. Odluka o odabranim učenicima biće doneta 2 nedelje nakon završetka roka za prijave, a uplata stipendije počinje od septembra na period od 10 meseci u toku školske godine. Fudbaleri Polimlja gostovanjem u Mrčajevcima u nedjelju započinju novu sezonu. Ove godine, nakon reorganizacije, takmiče se u zapadno-moravskoj zoni. Nakon sezone u kojoj je vodilo veliku borbu za naslov prvaka zone Drina, Polimlje se sada takmiči u praktično potpuno novoj ligi. Zapadno-moravska liga ima 14 klubova, od kojih je 7 sa prostora Zlatiborskog regiona, dok sa ostalih 7 prijepoljski fudbaleri nisu delili isto takmičenje već 10 godina. Sastav tih ostalih klubova predvodi po nama Takovo, stari srpskoligaš, Čačanska Sloboda, isto klub, duge srpskoligaške tradicije, Dragačevo Guča, također bivši srpskoligaš, LFK Lučani, jedna odlična ekipa filijala Mladosti Lučana, Orlovac Mrčajevci, koji je u zadnjih 10 godina u zoni Morava uvijek bio u prvih 5 ekipa, i Prijevor, koji je bio prvak Moravičkog okruga, koji je ubedljivo na jedan dominantan način sa nekih 15-16 bodova pobjegao drugoplasiranoj ekipi. 14. ekipa u toj ligi je Polet iz Srbočana, koja je uspjela kroz baraž kao drugoplasirana u zoni Morava da bude bolja u dvomeču sa Ariljskom Rampom iz Zlatiborskog okruga, i ona je popunila tu 14. ekipu. Sam sastav lige je velika nepoznanica. Po nama i informacijama kojima raspolažemo, Takovo je jedan od najozbiljnijih kandidata za prvaka. Trener Milan Čačarević je klub preuzeo kraje marta u drugom kolu prolećnog dela prvenstva. Smatra da je malo nedostajalo da Polimlje prošle godine izbori plasman u Srpsku ligu. Mislim da je to funkcionisalo sasvim korektno i da je išlo svojim tokom, što se fudbalske priče tiče, u kojoj smo mi bili. Međutim, neke druge stvari o kojima niti želim niti hoću da pričam, možda financije malo jače, možda neki igrački kadar malo više stranaca su uradile da ljubovija, a onda kad je već prvo, onda je to zasluženo. Je sad, mi smo znali da je naše mjesto, nismo shvatili to kao neku tragediju. Sasvim korektna i igračka i infrastruktura i financije, tako da smo čestitali ulazaka, mi smo ostali da vidimo šta je za sljedeće, šta je na nama za dalje. Dalje će biti teže nego prošle sezone. Klub je u prelaznom roku napustilo 11 igrača, ali Čančarević smatra da to daje šansu mladim domaćim igračima. Po kvalitetu smo sigurno slabi, što ja ne volim da kažem, međutim možda smo mlađi, ambiciozni, željni te nekog rada i rezultata, jer pred tim momcima je sigurno neki period dobrog rada, odgovornog. Sve je to neka selekcija, vidjet ćemo ko će u svemu tome napraviti nešto u svojoj ličnoj karijeri, ko će dati neki svoj pečat u fudbalskom klubu Polimlje, i nešto sa ta 2 ili 3 igrača možda iz Priboja, 1 ili 2, i ovo ovdje što imamo tih Jonovića, Đanovića, Hamze, Šiljka, to su neki igračići koji će biti nosioci igre. To je nepoznanica i za mene, eto ti što je rekao i sekretar, da je to ta liga nova nepoznanica, da smo već upoznali ovamo i Stobekse i šta ja znam, i Valjevo i Krušike, a ovamo već, međutim to su sigurno sa tradicijom svi klubovi, ajde malo možda ti Trbušani, šta znam, s ove naše strane odavde, sve su to gradski klubovi iz Zlatiborskog okruga, tako da će po meni biti afirmativna liga, pogotovo za mlade igrače, a Polim je sad u tom momentu u toj poziciji. Polimlje posjeduje odličnu infrastrukturu, kaže sekretar Svičević, kao malo koja je ekipa u zoni. Međutim, novčanih sredstava koja uslovljavaju i dovođenje kvalitetnih igrača uvijek nedostaje. Ove godine iz opštinskog budžeta opredeljeno je 4 miliona 250 hiljada dinara, od kojih je veći deo već prebačen fudbalskom klubu. Da bi ostvarili te ambicije, prošle godine smo se jurili, što se kaže, do zadnja 3 kola sa Drinom iz Ljubovije. Malo nam je falilo tu kako na igračkom planu, tako malo i na finansijskom, da izborimo, da ostvarimo naše ciljeve. Međutim, sada krajem avgusta imamo obećanje od lokalne samouprave, tako je precizirano i ugovorom, da će da legne ta druga rata novca. Znači, što bi bilo vrlo dobro, da kažem, da sa tim novčanim sredstvima krenemo od prvog kola.
od te utakmice u Mrčajevcima. Znači, do sada smo imali apsolutnu podršku lokalne samouprave i nadamo se da će tako bude i u budućnosti. Utakmicu prvog kola zapadno-moravske zone protiv Orlovca fudbaleri Polimlja igraju u Mrčajevcima u nedelju u 16 sati i 30 minuta. U narednom kolu u Prijepolju gostuje upravo Takovo iz Gornjeg Milanovca, koje slovi za najvećeg favorita za osvajanje titule. Od 21. avgusta do 4. septembra u S-Komercu volim testenina sa speltom pilav 250 grama 69, volim podloga za picu 200 grama 35, volim malina kašasti voćni nektar 750 ml 199 dinara. U petak nas očekuje pretežno sunčano vreme sa temperaturom do 27 stepeni u najtoplijem delu dana. Posle podne je moguće prolazno na oblačenje praćeno kišom i grmljavinom, prognoze su Republičkog hidrometeorološkog zavoda. Slično vreme nas očekuje i za vikend, dok meteorolozi za ponedeljak najavljuju osetan pad temperature. Pogledajmo još jednom kratak pregled vesti. Na prodaju FAP livnica sa nadgradnjom, procenjena vrednost oko 461 milion 147 hiljada dinara. Za oko 8.500 penzionisanih lica iz Prijepolja počela podela penzionerskih kartica. Kako proizvodi sa geografskim poreklom kao deo lokalnog znanja doprinose promenama i razvoju sela. Novu takmičarsku sezonu fudbaleri Polimlja započinju u nedelju gostovanjem u Mrčajevcima. Mlad, perspektivan, ambiciozan tim imamo. Vidjet ćemo koliko je to dovoljno za neki plasma, za neku ozbiljniju priču. Dobro radimo, dobro smo se spremali, idemo da igramo, pa zašto će to biti dovoljno, to ćemo da vidimo u nedelju. U petak sunčano vreme, sa temperaturom do 27 stepeni. Posle podne moguće je na oblačenje sa kišom. Poštovani gledaoci i gledateljke, pratili ste vesti televizije Forum. Naše sadržaje možete gledati i na našem YouTube kanalu, kao i na portalu Forum Info. Hvala na pažnji. Prijatno.